Po planu i programu Komisije za izradu plana i programa za pošumljavanje i zaštitu životne sredine opštine Žitište, uz uvažavanje potreba mesnih zajednica, izvršena je distribucija sadnica sibirskog bresta u ukupnoj količini od 3800 sadnih jedinica. Sav sadni materijal je uspešno zasađen, interesovanje mesnih zajednica za sadnice je bilo veliko i svakako da nisu podmirene potrebe svih mesnih zajednica u ovom momentu. U rasadnik u Česteregu za naredni period jesenje i prolećne sadnje 2010-2011. ubacit će se veća i raznovrsnija količina sadnog materijala. U saradnji sa Vojvodina šumama obezbeđen je i sadni materijal topola 2400 komada i vrba 1960 komada koje su takođe prosleđene mesnim zajednicama uz poštovanje njihovih potreba. Sadnice su u međuvremenu zasađene, što ukupno iznosi 8160 komada zasađenih sadnica. Iz navedenog se vidi da je napravljen pomak kako u količini zasađenog sadnog materijala, tako i u interesovanju samih građana po pitanju pošumljavanja naše opštine. Uzimajući u obzir podatak da je pošumljenost naše opštine jedva 1%, a teži se da se dostigne nivo optimalnih 25%, značajno je napomenuti i to da je uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo izrađena projektno-tehnička dokumentacija za podizanje poljozaštitnog pojasa na opštini Žitište. Takođe je u izradi projektno-tehnička dokumentacija za podizanje zasada šume na površini nešto više od 11 hektara, na poljoprivrednom zemljištu koje se vodi kao šuma, a u prirodi je livada. Pošumljenost naše opštine je jedno od jako ozbiljnih pitanja kojim će se Komisija za izradu plana i programa za pošumljavanje i zaštitu životne sredine opštine Žitište nadalje ozbiljno baviti u cilju povećanja šumskih zasada i zaštite životne sredine.